Mi smo u okviru izgradnje mosta na drugom ringu radili pristupne saobraćajnice od ulice Nišavski odred do ulice Nišavske, tu gde je toplana. Sad nastavljamo izgradnju trotoarskih površina od centralne gradske kotlarnice Senjak do ulice Srpskih vladara. Rasveta je postavljena i već je u funkciji i radimo i trotoarske površine od Behatona. Nakon toga očekuje nas i izgradnja kružnog toka na raskrsnici drugi ring Srpskih vladara i to se nadam se da će biti ove godine završeno. Čekamo konkurs koji smo imali kod Ministarstva privrede. Ako prođe konkursna dokumentacija, polovinu para ćemo dobiti od države, ako ne, radit ćemo svakako sami. Rekli ste da nas čeka još puno nekih ozbiljnih poslova, izgradnja saobraćajnice 1 kroz industrijsku zonu. To ćemo samo i raditi. Najvredniji posao ove godine, tako je, 44 miliona dinara. Očekuje nas izgradnja puta kroz selo Srećkovac u dužini od 1,6 km, put do sela Rosomač u dužini od prilike 2,5 km, toliko ćemo materijalnih sredstava imati i bit će puno poslova, nadam se da ćemo sve pratiti, ja prosto ne mogu sve da popamtim.